Kada zovete telefonom portal Južni Banat, automat odgovara da pretplatnik nije u mogućnosti da prima pozive. To ne bi bilo čudno da nije reč o portalu koji je apsolutni pobednik na konkursima za projektno sufinansiranje medijskih sadržaja u 6 opština i 2 grada Južnog Banata. Jedan od autora portala Pančevo City, Nenad Živković, ističe da je sajt Južni Banat na tim konkursima prihodovao ukupno oko 20 miliona dinara i da je njihov osnivač bila pančevačka firma Banat Briefing. To je jako loše zato što je taj Banat Briefing zapravo jedna fantomska firma u kojoj niti znamo, osim onih podataka koji se pojavljaju u APR-u, niti ljudi, niti ikad niko je od novinara u Pančevu upoznao, niti zna ko su ti ljudi koji su vlasnici i urednici, niti se njihovi novinari pojavljaju na događajima. Portal Južni Banat je drastičan, ali ne i jedini primer ozbiljnih zloupotreba trošenja novca za projektno sufinansiranje. Sufinansiranje medija kroz javne konkurse počelo je da se sprovodi 2015. sa ciljem da smanji uticaj države na medije i omogući izveštavanje od javnog interesa. Ali praksa pokazuje da rad komisija koje odlučuju o raspodeli novca nije transparentan i da se uspostavlja jača kontrola nad medijima. Tanja Maksić iz Balkanske istraživačke mreže navodi da su analizirali prvu godinu sufinansiranja medijskih sadržaja i da su utvrdili da je konkurs Ministarstva kulture protekao bez većih nepravilnosti, dok su lokalne vlasti podržale beletrističke sadržaje uglavnom medija poslušnika različitih centara moći. Za neke medije, pogotovo one koji su nezavisni, koji imaju malo više kritički stav prema vladi, što republičkoj, što na lokalu, ovo zapravo jeste jedan model da vi njih disciplinujete, odnosno da im uskratite finansijska sredstva da oni se praktično bore za golo preživljavanje. Za druge medije ovo je vrlo lukrativni model finansiranja. Oni koji su lojalni, koji hoće da učestvuju u nekoj vrsti propagande, koji ne pitaju mnogo. Projektno finansiranje, nažalost, ne funkcioniše zapravo. Pretvoreno je, mi to u slobodnim rečima zovemo organizovanim kriminalnim poduhvatom. Ima mnogo razloga zašto to kažemo. Od početka 2015. godine, kad je zakonom uveden sistem sufinansiranja medijskih sadržaja u javnom informisanju, od tada do danas je stanje sve gore kada je u pitanju implementacije zakonskih rješenja. Sve više zloupotreba, očiglednih zloupotreba. To je već posao za ozbiljnu istragu, da smo sigurni. Podaci NUNS-a za 2017. pokazuju da je ukupno raspisano 147 javnih konkursa za informisanje na kojima je raspoređeno blizu 11 miliona evra. Ministarstvo kulture i informisanja opredelilo je 255 miliona dinara, dok su lokalne samouprave izdvojile blizu 972 miliona dinara. Najviše nepravilnosti uočeno je u velikim gradovima. U Beogradu su prošle godine od ukupno 74 miliona namenjenih za sufinansiranje informisanja od javnog interesa, privatna televizija Studio B i firme povezane sa njom dobile su 23 miliona. Milionske sume dobile su i kompanije koje su osnovane u vreme raspisivanja konkursa Zofin i Folim, što stvara sumnju da se novcem građana podmiruju privatni, a ne javni interesi. Primere velikih gradova sledili su i manji gradovi i opštine. Već pomenut grad Pančevo zanimljiv je i zato što je uspešno preigrao zakonsko rešenje koje predviđa da jedan medij na ime projektnog sufinansiranja ne može da dobije više od 23 miliona dinara. Pošto se toj cifri približila privatizovana televizija Pančevo, novac je dodeljen tek osnovanim agencijama. U roku 10 dana formirane su 3 nove agencije, jedna u Brusu, jedna u Čačku, jedna u Beogradu, koje su na jesenjem delu konkursa dobile još oko 15,5 miliona za emisije ili produkciju ili projekte koje treba da realizuju na TV Pančevo. Znači, opet se te praktično tekući računi tih agencija koriste za protok novca. Sad samo ostaje pitanje da se utvrdi, a to je ono stara floskula, pratite tok novca, šta od toga bude zaista prebačeno na TV Pančevo, šta ostane agenciji kao provizija za uslugu.
U Prijepolju najviše novca, po skoro 2 miliona dinara, dobile su televizije koje nisu iz tog grada. Konkurs je raspisan za 5 miliona dinara. Prijepoljskim medijima je dodeljeno samo 15% sredstava. Najveći deo sredstava su dobile 2 televizije iz Priboja i Novog Pazara. Televizija iz Novog Pazara čak nema dozvolu REM-a za emitovanje programa na prostoru opštine Prijepolje. Uvidom u projekte evidentirano je niz nepravilnosti i nenamenskog trošenja sredstava. Nije bilo lako ni jednostavno upoznati javnost Prijepolja sa nepravilnostima. Lokalna samouprava je uz puno opiranja na kraju dozvolila samo uvid u dokumenta konkursa novinaru televizije Forum, ali bez mogućnosti kopiranja i slikanja. Tako se otkrilo da je javni interes za građane Prijepolja po odluci komisije bila kupovina opreme za sandžačku televiziju i finansiranje plata zaposlenih na pribojskoj televiziji. Mi smo konkurisali sa 2 projekta. Odnosili su se na medijske sadržaje posvećene razvoju poljoprivrede i turizma i rešavanje najvažnijeg ekološkog problema deponije na obali Lima, koja predstavlja ekološku bombu ne samo za Prijepolje, već i gradove nizvodno. Sredstva u iznosu od 100.000 dinara smo vratili, jer nismo hteli da dajemo legitimitet nezakonitim radnjama u procesu sprovođenja konkursa. Analiza sprovođenja konkursa pokazuje da se u komisijama uglavnom biraju isti članovi koji dolaze iz udruženja koja nisu poznata široj i novinarskoj javnosti. Te stručne komisije imaju svoj zadatak. One donose odluku, ocenjuju medijske projekte i ne bi smelo niko da ih promeni. Ni predsjednik opštine, ni gradonačelnik, ni izvršna vlast, dakle, niko iz sredine koja je raspisala konkurs ne bi smeo da promeni odluku komisije, osim ako ne primeti neku nezakonitost. Zato se biraju poslušnici. Njima se daju gotovi spiskovi, ne prihvate da to tako rade, potpišu, dakle, svojim potpisima overe nešto što je, rekao sam, kriminalni, organizam kriminalni poduhvat. Jedan krug problema je zapravo transparentnost. Što vi ne možete da dođete, ne možete da uđete u trag tome kako su komisije odlučivale, zašto su baš određeni medijima dale pare, da li su ti mediji opravdali novac, da li su proizveli sadržaj koji su obećali. Dakle, to je jedan set problema. Drugi set problema je kako vi birate komisije. Ne postoje nikakvi kriterijumi ni merila na osnovu kojih vi kažete ovo jeste medijski stručnjak i on može da odlučuje o projektima, a ovaj drugi nije. To je prosto diskreciona odluka onih koji raspisuju konkurse. I onda su te korupcije, te komisije zapravo glavno mesto korupcije, ali vi nemate nikakvu zakonsku osnovu da kažete tu je negde zakon prekršen. Posebno je zanimljivo to da zakon ne predviđa nikakve kazne za uočene zloupotrebe. Nezadovoljni mediji mogu jedino da pokrenu upravni spor, na čije se rešenje čeka u proseku godinu dana, kada je konkurs već uveliko prošao, a sredstva raspoređena.